Realizacija projekta Mi biramo reciklažu počela je simbolično 5. juna ove godine na Svetski dan zaštite životne sredine. U prvoj fazi projekta učestvuju ugostiteljski objekti koji su se obavezali da selektuju otpad i odlažu ga u namenske kante, kao i stanovnici pojedinih ulica. Ideja zaposlenih u javnom komunalnom stambenom preduzeću Topola je da do kraja godine u projekat uključe sve stanovnike ove opštine. Svi ugostitelji imaju obavezu recimo odvajanja stakla po zakonu o ambalažnom otpadu i o upravljanju otpada, znači oni imaju obavezu zakonsku da odvajaju staklo, mi smo im sada omogućili da sa nama to i urade. I u principu ta obaveza kod nas se za sada zastupa i što se tiče bio otpada na tom memorandumu o razumevanju i za sada njihov odziv u kvalitetu tog otpada koju mi dobijamo od njih zaista prevazišao je sva očekivanja. Smanjiti količinu biootpada i PET ambalaže koja je do sada odlazila na deponiju jedan je od osnovnih ciljeva ovog projekta. Primena novog načina selekcije otpada i uključivanje u model cirkularne ekonomije doprineće između ostalog i povećanju ekološke svesti meštana Topole koji prepoznaju značaj reciklaže. Mogu da kažem da su i u tom aspektu naše očekivanja zaista prevaziđena. Ljudi su veoma raspoloženi da redovno dobijamo i pozive, pošto smo uključili dve ulice i tri naselja. Dve ulice za bio otpad, a tri naselja Topole za PET ambalažu u posebnim džakovima. Redovno dobijamo pozive građana kada ćete u našoj ulici to uvesti. Tako da mi shodno tim pozivima smo odlučili da proširimo pilot projekat sa PET vrećama i na druga naselja u našoj Topoli sa ciljem da u narednom periodu to bude za sve građane, znači teritorije Topola, odnosno gde JKSP ima nadležnost što se tiče sakupljanja otpada. Projektom je bila predviđena nabavka kanti za bio otpad, dok je kante za staklo, tri velika i dva manja reciklažna ostrva donirala kompanija Sekopak. Ovaj projekat trebalo bi da rezultira pozicioniranjem Topole kao zelenog grada na mapi Srbije, što će uticati na porast broja turista, ali i novih investitora.